Sopot i Staničenje uskoro će biti u sistemu Pirotskog vodovoda, kaže direktor javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Zoran Nikolić. Mi već par mjeseci radimo sa mjesnim zajednicama Sopot i Staničenje i očekujemo za otprilike mjesec dana najprije Sopot, a zatim i Staničenje da budu u sistemu vodovoda. Time ćemo još malo povećati procenat stanovništva gde vodovod vrši kontrolu kvaliteta vode i gde brine o vodosnabdevanju. Znači, ako tako posmatramo, čini mi se da je to možda najbolji procenat u Srbiji kada gledamo koliko je stanovništva pokriveno urednim vodosnabdevanjem. Taj procenat je veći od 90%. Osim gradskog područja, u mreži vodovoda je za sada i 21 selo. Grad i tih 20 ili 20-ak sela koliko je, čine 90,5% stanovništva Pirotske opštine. Svega 10% stanovništva je van, kada je u pitanju vodosnabdevanja, van ingerencije vodovoda. To možda izgleda ovako malo nelogično, 20-ak sela, ima ih 70 i nešto u Pirotskoj okolini, ali to opet pokazuje koliko ljudi živi u preostalih 50. To je poprilično loše i poprilično strašno, znači mnoga sela su maltene mrtva ili svega ima par stanovnika, što ne znači da mi nećemo nastaviti da povećavamo taj procenat. Postoje i mjesne zajednice i sela koje jednostavno i možda ne žele saradnju, smatruju da je to njihov vodovod, žele da oni sami brinu i to je njihovo pravo. Dodaje da će vodovod i dalje raditi na širenju mreže i da će se truditi da direktno ili indirektno pomognu vodosnabdevanju u svakom selu. Intervju sa Nikolićem pogledajte u novom izdanju emisije Oni kažu večeras od 21 sat.